Od ove nedelje ponovo radi apoteka u Domu zdravlja Obrenovac. Obe državne apoteke bile su u potpunosti uništene tokom majskih poplava, a sve investicione i tehničke radove Apoteka Beograd obavila je sopstvenim sredstvima. Ovu apoteku smo rešili da iz korena renoviranom, potpuno smo znači, sav nameštaj izbacili koji je bio uništen, napravili smo glavni projekt u donaciju jedne naše veledrogerije, a onda smo iz sopstvenih sredstava Apoteke Beograd pripremili takvu apoteku da bude najmodernija, da farmaceutska zdravstvena usluga koja se pruža pacijentima grada Obrenovca bude na najvišem stepenu pružanja te usluge. U obe apoteke koje su u maju pretrpele najveća oštećenja, uništeni su lekovi u vrednosti od oko 3,7 miliona dinara, pa su kao neupotrebljivi prešli u kategoriju farmaceutskog otpada. Mnogo napora je uloženo da bi se prostorije renovirale. Otvaranju nove apoteke prisustvovali su vodeći dobavljači i dostavljači lekova u Srbiji, ali i predstavnici Sekretarijata za zdravstvo. Ova apoteka je jako bitna za građane Obrenovca samim tim što se nalazi u prostorijama Doma zdravlja Obrenovac, tako da svi sugrađani koji obave pregled imaju potrebu za podizanjem bilo redovne terapije, bilo neke dodatne terapije, mogu na licu mesta da podignu tu terapiju. Ovo je kao što ste videli renovirano, to je sad jedan savremen objekat, bolja komunikacija i smatramo da će građani Obrenovca i u buduće imati maksimalnu dostupnost zdravstvene zaštite. Apoteka Obrenovac 2 u centru grada je posle sanacije počela da radi u julu i preuzela ulogu dnevno dežurne. Sada će tu ulogu imati apoteka u Domu zdravlja Obrenovac, koju su pacijenti najčešće posjećivali. To je sad nova, nisam ni vidjela, to je renovirano, je li tako? Jeste. Pa dobro, lepo. Pa dobro, fino, odlično, baš mi je drago. Usluga je ovde na visokom nivou. Verovatno će se smanjiti gužva. Ovde se uvijek dešavala puno gužva, ali verovatno će sad biti malo bolje. Sad je najbolje, završila se, ode u apoteku i uzmeš lekove. Svima nama je lakše, pogotovo nama penzionerima. To je velika gužva i onda... A i dosta je bila ona snabdevena, sad je sigurno još bolje. Apoteka je opremljena svim potrebnim lekovima koji se izdaju na recept i bez recepta, koje građani mogu sami da kupe. Zatim tu su galenski lekovi koje izrađuje Apoteka Beograd, tu su magistralni lekovi koji u našoj laboratoriji će se također izrađivati po receptu lekara koji je preporučio pacijentu za njegovu individualnu terapiju. Znači tu su suplementi svih naših proizvođača. Danas ste mogli videti da su ovde došli svi vodeći proizvođači, dobavljači lekova koji su saradnici Apoteke Beograd, jer i njihovo je zadovoljstvo naravno da ova naša velika i značajna apoteka krene sa radom. Apoteka pri Domu zdravlja Obrenovac radiće od ponedeljka do petka od 7 do 20 časova i subotom i nedeljom od 8 do 18 časova.